É o time MD, sim. Medium, pokud prostě já mám pitch normal. Ne, dvojí mechanice z vás. Já mám zlatý. Bem sim, não é difícil, não é? É mais tempo, não é? Isso vai ser antes. Ale si čak dobro bude, prečo si to dáš prečo. Prečo si dáči kles. Pero yo creo que
Znači 271 ne bi više. Kako šalka me da nisi, ali sliši zvuk tamo se beži. Učeni pali po lave. On je dobio na gledu malu koji je zemlji. Bjelo plavu trvi. Kako se lijepo sparkirao. Kao ono neki bug je ono kad su se oni naslagali. Da, vidi, piši su se 238-287. Pa piti po Google, kada već. Po Google, kada.
Pa nisam, pa to je bot bio. Nemam pojma.